Trebinje počelo je predavanje za vozače sa područja Istočne Hercegovine, koji su u toku jedne godine, čineći prekršaje iz oblasti saobraćaja, sakupili najmanje 7 kaznenih bodova. Zakon o osnovama bezbjednosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini vozačima motornih vozila predviđa i određuje pored novčane kazne i kaznene bodove za određene prekršaje. Broj kaznenih bodova je 1 ili 2, zavisno od težine prekršaja. Vozača kojem je u roku jedne godine zbog učinjenih prekršaja iz ovog zakona određeno najmanje 7 kaznenih bodova, nadležni organ kod kojeg se vodi u evidenciji pozvaće na predavanja o posljedicama koje proizilaze iz nepoštovanja ili nepoznavanja saobraćajnih propisa. Vozač koji se ne odazove na ova predavanja, rješenjem će se privremeno oduzeti vozačka dozvola dok se ne odazove na predavanja. Također bitno je naglasiti da vozač koji je pozvan ili upućen na predavanja snosi sve troškove predavanja u visini koju mu odredi nadležni organ. Predavanja traju 6 radnih dana po 4 časa, znači to je ukupno 24 časa. Predavanja se odnose na grupni razgovor o uslovima, razlozima i posljedicama zbog kojih je došlo do oduzimanja vozačke dozvole. Odnose se i na poznavanje saobraćajnih propisa na putevima kao i opoznavanju značaja i načina bezbjednog ponašanja vozača u saobraćaju na putevima. Grupni razgovor je sa ciljem da većinom učesnici razgovaraju i iznose svoje stavove i svoje iskustva. Naravno, ja dajem određene na pitanja i svaki put kod svake grupe koja dođe ovdje, oni dobiju ulazni test i na kraju izlazni test i da vidimo šta im je ovo predavanje koje su trajala 7 dana, šta su naučili i da li će doći ponovo, da kažemo, na edukaciju. Trebinski centar javne bezbjednosti apeluje da svi vozači poštuju saobraćajne propise jer na taj način čuvaju svoj i život ostalih učesnika u saobraćaju.